U narednim minutima govorimo sa Jasminom Kadićem, predsjednikom kantonalnog odbora naše stranke u Tuzlanskom kantonu. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Je li UKC na neki način, UKC u Tuzli, žrtva politike? Još 2013. vlada federacije je ušla u upravljačke strukture, ugovor o međusobnim pravima i obavezima nikad nije potpisano, da je prošle godine sve to kulminiralo izbacivanjem federalne vlasti iz upravljačkih struktura. Došli smo od ove situacije, kako gledamo, već nekoliko mjeseci. Koliko je politika zapravo, pod navodnicima, zaslužna za trenutno stanje? Pa nema sumnje da je politika najodgovornija, u stvari jedina zaslužna za tako teško stanje na UKC-u. Naime, radi se o tome da, upravo kako ste rekli, i zadnja presuda Ustavnog suda Federacije govori o tome da je vlada Tuzlanskog kantona, odnosno Skupština Tuzlanskog kantona, donijela odluke koje su suprotne zakonu, federalnom zakonu o zdravstvenoj zaštiti i naravno i suprotne Ustavu. I tim svojim odlukama su u stvari razvlastili vladu federacije, odnosno federalni nivo vlasti, kad je u pitanju i osnivački udjel u UKC-u, a kada su u pitanju i upravljačka prava. Naime, zakonom je precizno definirano da univerzitetsko-kliničke centre suosnivači moraju biti federalni nivo vlasti i kantonalni nivo vlasti, odnosno federacija i jedan ili više kantona. Tako da, što se tiče tog upravljačkog dijela, apsolutno je nanesena i šteta i radilo se i protuustavno i protuzakonito, a naravno loše upravljanje kadrova koje je postavila u ovom slučaju SDA, odnosno SDA-DF koalicija, je dovelo do jako teškog stanja, odnosno do ovih nekih posljedica koje ste vi naveli. Pričat ćemo o tom stanju, ali hoću da vas pitam ovo. Je li federalna vlast, bez obzira na ovakav postupak kantonalne, mogla postupiti drugačije da se klinički centar u Tuzli ne nađe u situaciji u kojoj se našao? A federalna vlast je prošle godine, u avgustu prošle godine, znači donijela odluku kojim je imenovala privremeni upravni odbor i tu u skladu sa zakonom. Naime, upravni odbor te ustanove trebaju da čine dva člana ispred vlade federacije, dva člana ispred kantonalne vlade i tri člana iz reda stručnjaka, od čega su trebaju biti dva člana iz reda uposlenika, a jedan ne mora biti iz reda uposlenika. I to je trebao da bude neki prvi korak da se postavi uprava i da se naprave neki konkretni planovi i konkretne zadaće kako riješiti teške probleme na UKC-u. Ovo o čemu se radilo u prethodnom periodu, znači radilo se o slučaju da, kako ste malo prije naveli, još 2013. godine, a na osnovu zakona o zdravstvenoj zaštiti federacije, jasno su bile precizirani koraci i u jednom trenutku, ne mogu se sad sjetiti tačno koja je to godina bila, ali u vladi federacije kojom je rukovodio Fadil Novalić, prethodnik Nermina Nikšića, je postavljena ta upravljačka struktura. 22. Međutim, evo, u ovom slučaju, naravno, obzirom da na Tuzlanskom kantonu vlast čini SDA i DF, koji nisu dio vlasti na federalnom i državnom nivou, oni su na ovaj način pokušali da zadrže upravljanje, a na kraju krajeva, evo, kažem, lošim upravljanjem su proizveli vrlo teške posljedice. Znam da govorite sa stranačke pozicije, ali pitam vas to kao čovjeka. Da li bi ovakav problem postojao da je ista vlast na kantonalnom i na federalnom nivou? Pa, znači, vlast na kantonalnom nivou i na federalnom nivou dugi niz godina čini SDA, to znate. Tako da, ako me to sada... Da, ali ovaj problem je kulminirao zadnjih dvije godine, kada je došlo, dakle, do promjena vlasti i na jednom i na drugom nivou. Sada je u Tuzlanskom kantonu SDA, DF, sami ste to rekli, na federalnom je trojka zajedno sa strankama koje čine vlast, dakle, u tom segmentu. Očigledno da politika i tekako igra ulogu u ovom problemu. Pa naravno, i meni je žao da politika je vrlo direktno umiješana, znači, kad su u pitanju upravljačke strukture, ali ono što sam evo obavezan reći, možda ću biti malo i neskroman i subjektivan, znači, problem oko UKC-a na ovaj način u javnom prostoru se pojavio onoga trenutka kada smo upravo mi iz naše stranke na to ukazali radi problema onkoloških pacijenata, odnosno nemogućnosti nabavke linearnog akceleratora, odnosno svih onih radnji koje su bile vezane za objavu tendera. A kada smo mi to aktivirali, onda se aktiviralo i niz drugih teških tema koje se tiču rada UKC-a i svih problema na UKC-u, a posljedično, naravno,
je uvedena i ova priča kad su u pitanju upravljačka prava. Znači, naravno, ne mogu vam dati precizan odgovor šta bi bilo evo sada i šta će se desiti, ali ja mogu evo govoriti kad je u pitanju naša stranka da ćemo mi insistirati kada dođe do situacije da se preuzme upravljačka prava od strane vlade i federacije u kojoj mi participiramo, da ćemo tražiti zaista da se konačno počnu rješavati te problemi onako kako smo već to prezentirali u javnosti. Ajmo jedan po jedan od tih problema. Početkom mjeseca prošlog ste upozorili da je ukinut redovan program operacija na UKC Tuzli. Zbog čega se desio ovaj novi problem i je li u međuvremenu riješen? Novi problem je u stvari stari problem. Znači, uvijek su razlozi isti. Ja sam u tom slučaju ukazao znači, na problem redovnih operacija, tako je. Navodno, uređaj za anesteziju nije bio u funkciji. Tako da uređaj za anesteziju nisu u funkciji, odnosno uređaj za anesteziju nisu verificirani na vrijeme. I opet imamo slučaj da nije na vrijeme raspisan tender, odnosno da nisu pozvane kuće koje trebaju da testiraju te uređaje. I jednostavno odgovorna lica, odnosno ljekari, anesteziolozi, ne žele da radi na uređajima koji nisu provjereni, nisu verificirani. Je li to riješeno među vremenu? Na to ste upozoravali početkom maja. Ja vam mogu reći samo da su sva moja upozorenja, odnosno naše stranke, evo, a ja kao predsjednik kantonalnog odbora izlazim sa, obično ja sa saopštenjima, su vezana za informacije koje mi dobijamo prije svega od pacijenata, onda od uposlenika koji radi na UKC-u i koji se žele na te uslove rada. I jedan od problema, evo, kad govorimo o uposlenicima, jeste i taj da redovno i sve veći broj eminentnih doktora napušta UKC Tuzla i prelazi na privatne klinike ili na neke druge kliničke centre, i što naravno otežava dodatno poziciju nekad najeminentnijeg, znači, kliničkog centra u državi. Nije sve tako crno u zdravstvenom sektoru u Tuzlanskom kantonu. Evo, danas stiže vijest da se u zdravstvenim ustanovama u Tuzlanskom kantonu zaposlilo 70 doktora medicine, a u skladu s programom sufinansiranja zapošljavanja kojeg realizuje služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona. Pa to je dobra vijest. Evo, mi se radujemo vijesti da su zaposleni novi ljudi, da su zaposleni mladi ljudi, i mi podržavamo takvu akciju i mi smo sami isto to tražili prije nego što je ona došlo do njene realizacije, ali ne možemo zaista zaobići ove teške uslove. Ako mi dozvolite, ja ću samo reći da osim ovih u javnom prostoru, znači aktivirani tema, posebno slučaja linearnog akceleratora. Pričat ćemo o tome svakako. Kažete. Dobro, u redu, hvala. Klima uređaji za hematološko odjeljenje su nabavljeni dobrovoljnim prilozima građana, međutim, nikad nisu stavljeni u funkciju. Znate li zbog čega? Nisu stavljeni u funkciju zbog elektroinstalacija koje su dotrajale i koje nisu u funkciji da se ti klima uređaji mogu postaviti, da mogu odgovoriti na zahtjeve upravo onih pacijenata koji leže u takvim sobama i koji moraju imati tačno određene uvjete za provođenje vremena. Da, više puta ste pomenuli akceleratore, uređaje za radioterapiju nisu u funkciji od sredine februara prošle godine, ako se ne varam. Da. Šta je bilo sa tenderima za nabavku novih uređaja? Opet se znači radi o neozbiljnosti uprave, odnosno uprava koje su i radile na tome. A radi se o sljedećem. Naime, rok upotrebe tih linearnih akceleratora je davno istekao prije 2023. i oni su se na određeni način reparirali, održavali i tako dalje, ali 2023. po nalogu tužilaštva oni su stavljeni van funkcije jer više nisu mogli da služe svojoj svrci. Radi se o tome, opet znači da nije na vrijeme provedena tenderska procedura, a od onoga trenutka od kada je objavljen tender i od kada je počela da se vrši nabavka tog linearnog akceleratora, kao što je javnost upoznata, ti tenderi su redovno padali, a padali su prema žalbama koji su upućivani u Uredu za žalbe BiH i koje sam imao priliku da čitam i koje je javnost na kraju krajeva imala na uvidu i gdje je jasno i precizno u svim odgovorima i svim uvaženim žalbama navedeno da se tender štimao prema tačno određenom dobavljaču, odnosno tender je bio specificiran na način da je mogao uređaj i odgovarao samo jednom proizvođaču, a što je suprotno zakonu o javnim nabavkama, tako da je bilo sasvim jasno da će takvi tenderi lako da padnu. Je li postojao drugi način nabavke akceleratora da se izbjegne ovako obaranje tendera, kakvom svjedočimo, ali da se izbjegnu problemi pacijenata koji u ovom trenutku moraju putovati u druge gradove zapravo da bi bili tretirani akceleratorom?
Tako je, evo, ja moram to napomenuti stvarno da sam ja uopšte za taj slučaj kako je on dospio u javnost i čuo i prvi ga aktivirao na način da su mi se pacijenti javili i tražili od mene pomoć, da li, kako im ja mogu pomoć da ne obavljaju zračenje u Sarajevu ili nekim drugim centrima, jer to iziskuje i dodatni troškovi i napore itd. Način nabavljanja na medicinske opreme je naravno prema zakonu o javnim nabavkama i to je jedini i zakonit način i pravi način kako riješiti taj problem. I mogu samo reći da su Univerzitetsko klinički centar u Sarajevu ili bolnica u Zenici uredno i bez problema nabavili jedni dva, a drugi jedan linarni akcelerator. Tako da svakako da se krenulo na vrijeme i da se taj posao radi ozbiljno i sa najboljim namjerama, ta je priča mogla biti davno završena. U ovom trenutku, ako me pitate da li postoje neke druge mogućnosti, a koje su u skladu sa zakonom, ja vam ne bi znao dati odgovor. U međuvremenu, onkološki pacijenti moraju u Zenicu ili Sarajevo na liječenje. Koliko je takvih pacijenata na području Tuzlanskog kantona? Imate li taj podatak? Pa prema podacima koje je iznio zadnji puta novi direktor Univerzitetskog kliničkog centra Šekib Umihanić, radi se o, čini mi se, 200 pacijenata i on je sam rekao u toj svojoj zadnjoj izjavi da osim toga što moraju da idu da obavljaju zračenje u drugim kliničkim centrima i sam je rekao da je taj broj pacijenata toliko velik da on strepi, sumnja i boji se da neki od njih neće svoje zračenje obaviti na vrijeme, odnosno da će trpiti teže posljedice, što je stvarno i ružno, a i tužno. I znamo o kakvim se pacijentima radi. Da, politika se igra ljudskim životima, komentarišu mnogi ovih dana. Tako je, evo, što se mene tiče, ja pozvao sve političke subjekte na Tuzlanskom kantonu da u ovom trenutku, ako treba, zaustavimo sve druge političke aktivnosti i evo da se svi zajedno bavimo samo UKC-om i da nađemo evo neko rješenje i neki model kako prije svega riješi problem linearnog akceleratora, onda i druge. Mislim da je sve ostalo bezvrijedno u odnosu na... Da, još kada je krenuo ovaj problem, stigla su upozorenja da bi UKC mogao izgubiti status Univerzitetskog kliničkog centra, dakle kada je smijenjen upravni odbor. A šta bi to zapravo značilo u praksi ukoliko bi se desile? Pa, takav raspad događaja. U praktičnom smislu, znači de facto UKC Tuzla je izgubio taj status u zakonskom smislu, jer je zakonom jasno definirano, još jednom ponavljam, da osnivači u kliničkog centra, Univerzitetskog kliničkog centra, moraju biti federalni nivo vlasti i kantonalni nivo vlasti. Također da se obavlja studentska praksa, znači, da se status, tako je, da se studenti... Subspecijalisti, to jest, i dalje zapravo jest, funkcioniše. Jest, znači, oni to mogu raditi samo na UKC-u. Onoga trenutka kada je vlada, odnosno skupština Tuzlanskog kantona, razvlastila federaciju, izbacila je iz osnivačkih prava i učešća kad je u pitanju upravljanje UKC-om, ona je de facto taj nivo UKC-a svela na nivo kantonalne bolnice. Naravno, tu je i problem također tercijalni zdravstveni usluga koje isto tako mogu obavljati samo klinički centri, s tim što su oni jednostavno nastavili i ponašaju se kao da je to klinički centar i u pravnom smislu što on nije do ove presude Ustavnog suda, odnosno do njene implementacije kada se to treba da pravi. Ustavni sud je, ako se ne varam, dao pola godine roka. Ustavni sud je dao pola godine da se upiše, da se osnivači upišu u sudski registar i to evo mogu pojasniti o čemu se radi. Naime, ovo malo prije što ste u uvodu emisije pričali, da su još 2013. godine jasno definirane pozicije i federalnog nivoa vlasti i kantonalnog nivoa vlasti i upisivanje u sudski registar, usvojen je statut. I taj upis u sudski registar je trebalo da izvrši ustanova. Znači, UKC je trebao da izvrši upis tih osnivača u sudski registar i oni to nisu napravili. I evo, logikom vrlo lako je doći do zaključka da vlada Tuzlanskog kantona koja kontrolira UKC sa svojim kadrovima jednostavno nije napravila ono što je rekla presuda Ustavnog suda, a to je da moraju biti upisani u sudski registar. I na kraju krajeva ono na što se oni pozivali, da je to u njihovoj nadležnosti u kantonalno, jer navodno vlada, odnosno federalni nivo vlasti nije upisan u sudski registar, a nije ni mogao jer to ustanova nije napravila. Očekujete li da će u ovom slučaju postupiti po odluci Federalnog ustavnog suda i da će se dakle ispoštovati ova odluka
i rok od 6 mjeseci. Ja vjerujem da su toliko ozbiljni ljudi da će to ne ispoštovati. Ono što je naravno žalosno da se uopšte moramo doći u takvu poziciju. Znači, to su modeli koje smo već vidjeli iz Republike Srpske gdje se ignoriraju viši nivoji vlasti i gdje se guraju određene odluke koje su neustavne, nezakonite i tako dalje. Tako da je uopšte žalosno da je vlada Tuzlanskog kantona, odnosno Skupština sebe dovela u takvu poziciju, ali evo, vjerujem da su toliko ozbiljni i odgovorni da će štititi i pacijente i klinički centar, a na kraju krajeva i Tuzlanski kanton od takvih neželjenih radnji i poruka na kraju krajeva. Da, nedavno smo o ovoj temi ovdje kod nas u programu razgovarali s federalnom zastupnicom Elzinom Pirić. Ona kaže da je direktor UKC-a Šekibu Mikanić, dakle neko koji ima apsolutnu kontrolu nad zdravstvenim sistemom u Tuzlanskom kantonu, predsjednik je Komisije za zdravstvo, bar ona tako navodi, kantonalni zastupnik i direktor UKC-a. Šta na to kaže komisija koja odlučuje o sukobu interesa? Pa, ne bi se samo složio, u stvari ne znam taj podatak da je predsjednik komisije Šekibu Mihanić, ono što znam da je... To je navela zastupnica Pirić. Dobro, u redu, ali ono što znam da je Šekibu Mihanić, moj kolega, u stvari predsjednik kantonalnog odbora SDA, znači on obavlja najvišu političku funkciju na kantonalnom nivou, zastupnik je u Skupštini Tuzlanskog kantona i obavlja funkciju direktora, znači to je klasičan sukob interesa i prema zakonu koji reguliše rad javnih ustanova i upravljanje javnim ustanova jasno je precizirano, znači da to ne mogu raditi ljudi koji obavljaju političke funkcije i koji su u političkim organima stranke, tako da je Šekib sigurno u sukobu interesa. Ne bi se složio da jedino Šekib kontrolira tu ustanovu, odnosno zdravstveni sistem, također tu ustanovu kontroliraju ljudi koji čak nisu direktni politički, ni politički akteri, nego određeni politički i privredni tajkuni koji imaju određene poslovne interese vezane za UKC Tuzla i preko Šekiba u Mihanića i drugih kadrova to radi na taj način da je UKC u zaista jednoj teškoj situaciji. Da, u više navrata ste upozoravali i na finansijsku dubiozu i dugovanje koje ima UKC Tuzla. Imate li podatke koliko su ta dugovanja u ovom trenutku? Ne bi sad mogao reći zaista precizno koja su ta dugovanja. Ona su više milijonska, znači izražene su u desetinama miliona maraka i ta prikazivanje izvještaja sa UKC-a isto tako upitno i u finansijskom dijelu i u ovom dijelu funkcionisanja same ustave jer se one najčešće friziraju. Ono što mogu reći je da je upravo izbacivanje federalnog nivoa vlasti, odnosno učešća federalne vlade kad je u pitanju UKC, izgubljena mogućnost da se vrše transferi sa federalnog nivoa vlasti koji su trebali biti reda 30-40 miliona maraka i koji bi sigurno doprinijeli i kad je u pitanju nabavka opreme koja nedostaje UKC-u, ali isto tako za saniranje dugova. Hajde da pričamo i o drugim temama, ne samo o zdravstvu u Tuzlanskom kantonu. Šta se dešava s Tuzlanskim aerodromom? U maju bilo svega 13.023 putnika, čak 55.000 manje nego u istom mjesecu godinu dana ranije. Nekako se čini kao da Tuzlanski aerodrom zamire. Pa u pravu ste, nažalost, i kad je u pitanju Tuzlanski aerodrom, znači tu smo u slobodnom padu, slobodno možemo reći, jer taj broj putnika, broj letova iz Tuzle je sve manji i on je sad skoro pa beznačajan. Usluge Tuzlanskog aerodroma gotovo više građani ne koriste, odnosno ne računaju, jer su i destinacije koje su ostale i neatraktivne i ljudima nekorisne. Više puta je opozicija koju sami pripadamo tražila da se raspravlja o stanju na aerodromu, odnosno o funkcioniranju te firme, ali evo nismo dobili tu mogućnost. Ako sam dobro informiran, o stanju na aerodromu se treba raspravljati 20. ovoga mjeseca i onda ćemo tu vjerovatno imati sve i neke precizije. Šta se desilo sa onim subvencijama i posticajima koji su u jednom trenutku bili izdvojeni iz vlade Tuzlanskog kantona? Paralelno, čini mi se, u isto vrijeme kada su izdvojeni i posticaji i u kantonu Sarajevo za Sarajevski aerodrom i u Mostaru za Mostarski, nekako se čini da i Sarajevski i Mostarski su umeđu vremenu povećali broj letova. U Tuzlanskom se desio suprotan proces. Tako je, ali evo, da ne bude zaista sve kroz političku prizmu, ali moram navesti neke argumente i činjenice. Znači, kad je u pitanju Sarajevski aerodrom,
gdje, evo, naša stranka je na kantonalnom nivou, u kantonu Sarajevo, u stvari, obnaša vlast već duže niz godina. Znači, takse koje se plaćaju na aerodromu, a koje su, evo, subvencionirale kantonalne vlade, su bile ranije riješene na Sarajevskom aerodromu i onda je se taj model jednostavno primijenio i prema ostalim aerodromima. Izvojene su značajna sredstva i ministar za promet i komunikacije Edin Forto je upravo insistirao na tome da bi se izbio taj argument koji je između ostalog naveden i kad je u pitanju aerodromu Tuzli, da su korporacije koje su obavljale letove sa Tuzlanskog aerodroma se žalile na takse, odnosno da je to bio jedan od razloga zašto odustaju od letova. To je pokriveno, ali očigledno se radi o nesposobnosti menadžmenta koji nije našao nikakva rješenja. Našli su novog avioprevoznika, grčkog avioprevoznika, koji je definitivno bio totalni promašaj, ponudio je totalno loše destinacije, njegova usluga je bila ispod svakog nivoa, ispod svake razine i došlo je do evo, ovakvih rezultata. Da, i ranije ste upozoravali i na stanje dakle, u Tuzlanskom aerodromu i na UKC-u, ali i na putne komunikacije za koje kažete da su u Tuzlanskom kantonu nikakve. Ko je nadležan za putnu infrastrukturu? Koliko je tu do federalne i državne vlasti? Nekako se čini da se Tuzla u velikim projektima putne infrastrukture široko zaobilazi. Tako je, skoro je pa nemoguće. Nemoguće je, a ne spomenuti da se taj problem putne komunikacije kad je u pitanju Tuzla povlači dugi niz godina. Čak kad bi se vratili u vrijeme prethodne države, znači Jugoslavije, čak i za standarde tadašnjeg režima i izgradnju putnih komunikacija, moglo bi se konstatirati da je Tuzla bila zaobilažena još u to vrijeme, a evidentno nakon rata da su sve vlade, nebitno ko u njima participirao, ja zaista nemam namjeru nikoga tu izuzimati, nisu ništa konkretno ni ozbiljno učinile kad je u pitanju Tuzlanski kanton i putne komunikacije prema Tuzli, odnosno Tuzlanskom kantonu. Tu imamo određena obećanja. Ja evo mogu kao predstavnik naše stranke i predstavnik kantonalnog odbora reći da ministar za promet i komunikacije Edin Forto je i u direktnim razgovorima sa mnom, a također i sa svim političkim subjektima na Tuzlanskom kantonu, pa i u svojim planu aktivnostima. Znači, kad je u pitanju Tuzla i u pitanju željeznička, na primjer, infrastruktura ima ozbiljne namjere, znači ozbiljna projekta da se to rješava, inzistira zaista i mi inzistiramo kao stranka da se rade čim prije ti projekti, znači putni, infrastrukturni, kad je u pitanju Tuzla. Znači, užasno, katastrofalno i totalno smo u toj priči i zapostavljeni i zaobiđeni, što je, još jednom ponavljam, skoro pa ono nemoguće za shvatiti, jer je Tuzla i u pređašnjoj državi, a sada, eto, nažalost, nešto manje je bila, i industrijski centar, i najmnogoljudnije kanton, i tako dalje, tako da je to odgovorno. Svi oni koji su participirali u vlasti, prije svega ljudi, zastupnika i oni koji su obnašali i zakonodavnu i izvršnu vlast, a dolaze sa Tuzlanskog kantona i nisu na tome insistirali, a naravno, evo, svi kažem, i politički i svi drugi aktera koji su... Da, jako često u zadnje vrijeme Tuzla puni stupce crne hronike medija u Bosni i Hercegovini. Upozoravali ste i na bezbjednostnu situaciju u Tuzlanskom kantonu. Naša stranka tražila ostavku ministra unutrašnjih poslova. I negdje se postavlja pitanje, je li to pomalo licemjerno ako takve ostavke recimo nije bilo u kantonu Sarajevo, gdje je također bezbjednostna situacija bila upitna i možda i u ovom trenutku, evo vidjeli smo šta se neki dan desilo, pucnjava u sred dana, u prometnoj ulici gdje je jako puno prolaznika, dakle dešava se to i u drugim gradovima. Da li bi zapravo ministri unutrašnjih poslova i u drugim kantonima trebali ozbiljno da se pozabave svojim poslom ili ukoliko nisu sposobni to da rade, da podnesu ostavke bez da ih neko upozorava na to? Svakako, znači, apsolutno podržavam vaš komentar. Znači, sigurnosna situacija u federaciji, ja bih rekao da je izuzetno loša, s tim što zaista, kad je u pitanju Tuzlanski kanton, desio se niz višestruki, pojedinačni i drugi ubistava. Znači, i Tuzla gori u tom smislu, zaista. Ja, kao predsjednik kantonalnog odbora, tražio sam preskonferenciju, tražio sam smjenu ministra MUP-a,
zato što sam mislio da je to moralni čin i to je moje područje političkog djelovanja. A naravno, ne izuzimam ni kanton Sarajevo, ni bilo koji drugi kanton. Da, nije problem što ste vi to tražili, jer ste vi tamo na licu mjesta, ali evo, traženo je iz naše stranke u Sarajevu, a nije traženo od koalicijonog partnera ovdje, iako smo imali pa gotovo istovjetne probleme. Pa evo sad vam kažem, traženo je od naše stranke, ali je traženo od kantonalnog odbora naše stranke u Tuzli. Također, evo, ja sam i tada, smo to komentarisali i bilo je takvih komentara da li je to u redu. Znači, moje kolege iz naše stranke na kraju krajeva u Sarajevu, ako procjenjuju da trebaju tražiti ostavku ministra i ako misle, kao što ja mislim da je da ministar u Tuzlanskom kantonu ne obavlja svoj posao na odgovarajući način i da treba da snosi i moralne i političke posljedice u tom smislu, onda naravno neka to napravi. Gospodine Kadiću, hvala vam puno što ste danas bili naši gosti i što smo pričali o ovim temama. Hvala vama.